Ajde! Maći ne, ti se da se vaskrs. Majstni vaskrs, dobro ajde. U porodici Španjević iz Bijelog polja svakog dana je veselo, ali danas više nego obično. Na Vaskrs, najradosniji hrišćanski praznik, došli su prijatelji i rođaci. Vrijeme da se okupimo i da proslavimo taj praznik Hristovog Vaskrsenja. Ovaj, sada ove godine slavim sam sa svojom porodicom, ovaj, pošto od ove godine sam oženjen. Vaskrs se u porodici Španjević obilježava već generacijama unazad, da Sava i Dušica žele da ovu tradiciju prenesu na svoju djecu. Trudimo se da nastavimo tu tradiciju nasi, naših džedova s koljena na koljeno. Ovaj, evo ja sam ličan dokaz toga, trudit ću se da nastavi moje dijete i tako. U nekim krajima na Vaskršnje jutro ukućani se umivaju vodom u kojoj je potopljen zdravac, bosiljak i crveno jaje. Ustaljen je običaj da se rodbina i prijatelji koji dođu u kuću daruju vaskršnim jajima, a djeci je posebno omiljeno kucanje jajima. Ja volim ovaj praznik lično jer ja, moje porodice i drugovi takmičimo s kojima najbolje jaje, ko, osv, ko, ko, ko razbije drug, protivniku jaje, osvaja jaje. Zbog toga. Osim jaja, na Vask se sprema i bogata trpeza koju je prethodio 40 odnevni post. Uskršnja dekoracija osmišljena je sa puno ljubavi. Danas smo spremili bogati ručak od drugih dana. Spremali smo sarmu, pečenje, rusku salatu, također smo pravili raznorazne kolače, Na veliki petak smo bojali jaja. Kako jaje simbolizuje rađanje novog života, svoje jaje dobila i tek rođena Sara. Ipak, prvo ofarbano jaje čuva se u kući do narednog vaskrsa. Ono se smatra zaštitnikom kuće i porodice.